Ajde. Ćao. Ljubi mene, ljubi me, ljubi me, ljubi me, ljubi me, Mihajlo, ljubi me, ljubi Kiku, Kiku, Kiku. Pa ja sam Kika. A mene? Ugrizo me. Bravo. Udario si Kiku. Udario si Kiku. To biješ Kiku. Aj stani da se slikamo. Jesi udario sam sebe sada? Aj stani da se slikamo, ajde. Ajde. Kika. Ko je Kika? Pa ja sam Kika. Ona je Kika, ja sam Maka. Kaži Maka. Evo je Maka. Ne moraš. Ne pljuriš. Dosta.